la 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 la. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dragi gledatelji, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu. Nalazimo se u još jednoj emisiji u kojoj govorimo o islamskim šartima. I naravno, govorimo i još se zadržavamo u tematici drugog islamskog šarta, a to je namaz, odnosno islamska molitva. I u nekoliko zadnjih predavanja govorili smo o pojedinostima koje su veoma bitne. U zadnja dva predavanja smo govorili o džematu, to jeste načinu i obavljanju namaza kolektivno, to jeste zajednički, u zajednici, u džamijama, kako mi to kažemo u džematu. Govorili smo o pojedinostima koje su bile vezane za džemat, zatim o pojedinostima koje su vezane za one koji predvode u namazu ljude, a to su imami, znači u kolektivnom obavljanju namaza, zajedničkom, u džematu. A danas ćemo govoriti o još jednoj tematici, tačnije podtematici. Ona se odnosi na načine redanja safova, odnosno safovi su redovi u namazu. Vidjeli smo kada muslimani obavljaju namaz, oni se poredaju u redove. Onako kako je to zacrtano šerijatom, to jeste praksom muslimana i sunnetom poslanika, alejhissalatu vesselam, onako kako su od prvih dana islama tome podučeni. Vidjeli smo da su ti safovi ravni i da Allah subhanahu wa ta'ala voli one koji stoje u safovima, i da poslanik sallallahu alejhi ve sellem postiče na izravnjavanje safova, to jeste da safovi, redovi u namazu budu ravni i da budu popunjeni. Pa bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što ćemo vidjeti kasnije, često napominjao klanjače prije stupanja u namaz da poravnaju safove i da popune safove. Sada ćemo govoriti o poretku tih safova, kako se safovi redaju. Sunnet je, znači praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, prvi generacija islama, da se safovi u džematu, to jeste prilikom kolektivnog zajedničkog obavljanja namaza, poredaju na sljedeći način. Ukoliko se sa imamom, predvodnikom u namazu, nađe samo jedna osoba, misli se na mušku osobu, ona će stati sa njegove desne strane, zajedno sa njim u istoj liniji i izmičući koliko je jedna peta, kao što se navodi. Znači, imam će samo za jednu petu, za jedno stopalo, biti istureniji u odnosu na onoga koji je sa njim pristupio u namaz. Jer se prenosi od Ibn Abbas radijallahu anhuma da je klanjao sa vjerovjesnikom sallallahu alejhi ve sellem, pa je rekao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo za moju glavu. Ili se navodi da je ga je uzeo za njegovo rame, pa me je proturio sa njegove desne strane. To jeste svojim rukom uzeo i preveo me na desnu stranu, nakon što je on bio na lijevoj strani. Ova predaja je vjerodostojna i prenosi je Ebu Davud. Ukoliko sa imamom imamo više muktedija, znači dvojicu klanjača i više od dvojice, onda će se oni redati u safove iza imama. Imam će biti naprijed, oni će biti iza. Jer se prenosi od Enesa ibn Malika radijallahu anhu da je njegova nana, Mulejka, pozvala Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem na hranu, da dođe da jede kod nje, na hranu koju je ona pripravila. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jeo dio te hrane, a zatim je rekao,
قوموا لي أصلي لكم. Ustanite da bi vas ja predvodio u namaz, da klanjate sa mnom i da vas ja predvodim u namazu. Pa je Enes rekao, ustao sam ka jednoj hasuri koja je pocrnila zbog dugoga korištenja, pa sam je, kaže, malo očistio, oprašio je, očistio je također vodom, pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem stao na tu hasuru i ja sam zajedno uz njega stao. Siroče koje je tu bilo, koje je sa njima objedovalo, je stalo iza njih dvojice također, a starica koja je tu bila je stala iza nas. Što znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio u prvome safu, zatim je iza poslanika sallallahu alejhi ve sellem stao Enes zajedno sa tim siročetom, oni su pravili jedan saf, a iza njih dvojice, iza Enesa radijallahu anhu i siročeta je bila ova starica koja je pozvala poslanika sallallahu alejhi ve sellem na jelo, odnosno na večeru. I to je taj poredak i u hadisu vidimo kako se treba redati u namazu. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao dva rekata i navodi se da je onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao sa toga mjesta. Ovu predaju prenosi imam Ebu Davud u svome sunenu. Ukoliko imamo još veći broj klanjača, onda će se poredati svi u safove iza imama. Mekruh je prema hanefijskoj pravnoj školi da imam stane u sred safa. Ovo treba dobro upamtiti. Mekruh je tahrimen. Znači, veoma pokuđeno, gotovo na stepenu harama, da imam stane u sred safa ukoliko nema zatim posebne potrebe i ukoliko nema nužde. To jeste da on kao predvodnik stane u prvi saf i da se izjednači i izravna sa ostalima, makar malo i također bio i u prednosti za, kao što su malo prije rekli, za jedno stopalo, odnosno za jednu petu, kao što se navodi. Potom, nakon što se dadne mjesto imamu kao predvodniku, onda kada se radi o velikom džematu, redaju se prvo muškarci, a potom iza njih dolaze djeca, a zatim dolaze žene. Zbog hadisa koji se prenosi od Ebu Mes'uda radijallahu anhu, koji kaže da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem dodirivao naša ramena u namazu i govorio bi istevu wala tahtalifu. Znači, prije nego što stupe u namaz, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi doticao njihova ramena, to jeste poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi ih poravnavao u namazu, pa bi govorio istevu wala tahtalifu. Poravnajte se i nemojte se razilaziti. To jeste, nemojte ostati neporavnati. Fetahtalife qulubukum. Pa će se i vaša srca na takav način razići. Lijelini minkum ulul ahlami wan nuha. Neka iza mene u namazu budu punoljetni i pametni. Punoljetni i pametni. Pogledajmo. Znači, kada se radi o namazu, predvođenju namaz, kada se radi o imamu, iza imama je najpreče da budu oni koji su punoljetni i pametni. Zato su uvijek davala prednost učenima da stanu iza imama. Zato što nekada i može postojati izvjesna potreba. Zatim, ukoliko imam izgubio abdest ili bude prisiljen da izađe iza namaza, da ga može, znači, u namazu naslijediti, odnosno da namaz može nastaviti, predvoditi ona osoba koja zna propise namaza. To je smisao od toga. Znači, poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem dolaze punoljetni i pametni muškarci, ثُمَّ الَّذِينَ يَلُونَهُمْ ثُمَّ الَّذِينَ يَلُونَهُمْ, a zatim svi ostali iza
njih. Kao što smo rekli, prema poretku iza njih dolaze, iza muškaraca dolaze djeca, a zatim iza toga dolaze žene. Mada, kada se radi o prvim safovima, niko nema pravo da kaže da je njegovo mjesto u safu ili na određenom mjestu gdje stoji saf, da je njegovo mjesto rezervisano, da je to njegovo mjesto. Najpreći to mjesto, dotično mjesto u safu, posebno kada se radi o prvome safu, jeste ona osoba koja tu prva dođe i koja prva tu stupi. Sa izuzetkom, znači, treba ipak gledati da iza imama stoje one osobe koje mogu pripomoći imamu ukoliko pogriješi u namazu, ukoliko se desi da imam mora izaći iz namaza pa da ga zamijeni u namazu, nastavi klanjati, predvoditi namaz, taj kolektivni zajednički namaz, ona osoba koja zna predvoditi namaz. Možda neke osobe koje stanu iza imama budu punoljetne, budu pametne, znači budu prisebne, ovdje se misli, ali ne znaju potpuno propise namaza, niti znaju i imaju iskustvo sa tim okolnostima. Zato je najpreće da uz imama budu oni koji su najučeniji poslije samoga imama. Ovu predaju koju smo prethodno prije zadnjih ovih citata spomenuli, prenosi imam Muslim u svome sahihu. Sunnet je da se muškarci, a i žene, znači u svojim safovima, da se zbiju u safovima, da poravnaju safove i da popune sve praznine u safovima, da, kao što se navodi, ramena budu uz ramena, jer se od Enesa radijallahu anhu prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Aqimu sufufakum fa inni arakum min wara'i dhahri." Vi poravnajte vaše safove jer ja vas vidim iza mojih leđa. Jedna od muđiza jeste da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao mogućnost i sposobnost da vidi također iza sebe. Da vidi iza sebe. Pa kaže se u ovoj predaji od Enesa radijallahu anhu u nastavku, pa bi jedan od nas, znači svaki od nas, bi svoje rame priljubio uz rame onoga koji je do njega klanjao. I svoje stopalo uz njegovo stopalo. Ovu predaju prenosi imam el-Buhari. Znači da je ovo sunnet, da je ovo bila praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem i prvih generacija. Ukoliko se nađe u safu ono što mi nazivamo nekim propustom, praznim prostorom, onda će se taj prostor popuniti. Kad se radi o prvome safu posebno, onda će se popuniti prvi saf. Ukoliko osoba dođe i vidi da su svi safovi popunjeni, da ona nema gdje da stane tako da kada bi stala u namaz bila bi sama. Čovjek dođe u namaz i vidi da su safovi popunjeni od zida do zida u džami i nema gdje da stane sa drugima. Sačekat će izvjesno vrijeme dok ne dođe druga osoba, osim ukoliko se pribojava da će izostaviti jedan rekat, onda će povući drugu osobu iz safa. Znači, osoba je došla, nema s kime da stane u saf. Povući će nazad drugu osobu iz safa i tako će formirati taj saf od dva čovjeka i onih ljudi koji kasnije dođu, koliko zakasne, da se priključe. Međutim, ovdje postoji jedan uslov. To je da obje osobe znaju ovaj propis. Jer ukoliko bi iz safa povukli da se vrati unazad nekoga ko ne poznaje ovaj propis, moglo bi da dođe do fitne, odnosno do smutnje u džami i u džematu. Pa hanefijski učenjaci govore da osoba koja bi se povukla, to jeste koja bi bila povučena nazad da se vrati u saf kako bi formirala novi saf sa osobom koja je zakasnila, treba da poznaje ovaj propis,
ukoliko ne poznaje, a većina ljudi danas ne poznaje ovaj propis, onda će osoba koja je zakasnila i nema svoga safa s kime da stane u saf, u red, onda će klanjati sama. Onda će klanjati sama jer Allah subhanahu wa ta'ala nikoga ne zadužuje preko njegovih mogućnosti. Prenosi se od Enesa radijallahu anhu da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Etimmu safa al-muqaddam." Prvo popunite prednje safove, a zatim sve one safove koji dolaze iza njih. Znači prvo se popunjava prvi, pa onda drugi, sve dok se ne popune. Znači neće se preći na formiranje drugog, trećeg, petog, desetog safa dok se ne popune prvi safovi u potpunosti. فَمَا كَانَ مِنْ نَقْسٍ فَلْيَكُنْ فِي أَصَفِّ الْمُؤَخَرِ. Ukoliko ima manjak klanjača u određenom safu, neka to bude u zadnjem safu, logično. Jel? Prema hadisu, odnosno predaj koju prenosi imam Ebu Davud u svome sunanu. Najbolji saf je prvi saf, a zatim sve oni koji su bliži i bliži prvom safu. Svakako da je treći saf bolji od petog, da je peti bolji od desetog, da je deseti bolji od petnaestog i tako dalje. Jer se prenosi od Ebu Hureyre radijallahu anhu da je rekao, rekao je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam: "Hayru sufufi ar-rijali awwaluha wa sharruha akhiruha." Najbolji safovi za muškarce su prvi safovi, a najgori od njih su zadnji safovi. Znači zadnji safovi muškaraca. Wa khayru sufufin nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha. A najbolji safovi za žene su zadnji safovi, a najgori su oni prvi safovi, safovi za žene. Znači kada se žene počnu redati u safove iza muškaraca, znači najbolji safovi su oni zadnji safovi prema izlazu džami. A najgori od njih su oni koji su najbliži muškarcima, muškim, odnosno safovima. Ovdje se ne misli da ti safovi ne valjaju, nego ovdje se misli na efdalijet, odnosno na vrijednost. Najbolji su oni koji su, znači, bliži kraju džamije. Oni su bolji, želi se reći, od onih koji su bliži muškim safovima, znači prvi safovi žena. Ovu predaju prenosi imam Muslim u svome sahihu. Da vidimo još šta su to mekruhi, odnosno šta su to pokuđena djela kada se obavlja namaz u džematu. Mekruh je da imameti, da vjernike u namazu predvodi džahil, odnosno neznalica. Zato danas imamo instituciju kojima se školuju imami. Znači, predvođenje u namazu je faktički jedna funkcija koju treba da obavlja onaj koji ima znanje o tome, a ne oni koji ne znaju ili koji nisu dobro naučili. Ukoliko ima onih koji su učeni od toga koji je stao da predvodi namaz, a on se smatra, smatraju ga nedovoljno učenim ili neznalicom, onda će se dati prednost naravno onome koji je učeni. Vidjeli smo kako su hanefijski učenjaci malo prije napravili hijerarhiju, odnosno poredak, pa su rekli da je najpreći kada se radi obavljanje namaza mimo džamije gdje nema redovnog imama i mimo kuće gdje su ovlasti vlasnika kuće, odnosno domaćina, da je najpreći tu da obavlja namaz onaj koji najbolje poznaje propise namaza, a zatim onaj ko najbolje uči Kur'an. Također mekruh je da namaz predvodi beduin, kao što kažu hanefijski učenici. To jeste, ovdje se misli na ljude koji žive u dalekim selima i koji sigurno ne poznaju dobro ni fik, dobro ne shvataju. Oni su takvi po naravi, niti dobro poznaju propise namaza, niti kiraet. I mekruh je također da namaz, dok je bio još onaj robovlasnički sistem, da rob predvodi namaz. Također mekruh je da
namaz predvodi i fasik, to jeste osoba koja je poznata po javnom činjenju grijeha. Fasik, kažu hanefijski učenjaci, makar ta osoba bila alim. Čovjek može biti znalac, može biti učen, a u isto vrijeme da bude fasik. Također mekruh je da imamet na sebe preuzme čovjek ili osoba koja je novotar, ali nije počinila takvu novotariju vjere, znači inovacije pravi u vjeri, donosi nove propise, nije napravila takve inovacije koje izvode iz vjere. Znači nije se suprotstavila osnovnim postavkama islama. Jer se prenosi od imama, misli se ovdje na imama Ebu Hanifu, rahimahullahu ta'ala wa radijallahu anhu, da je namaz iza sljedbenika strasti, kao što kažu, ehlul ehva, zabranjen, da nije dozvoljen, ali u hanefijskoj pravnoj školi je odabrano mišljenje da je obavljanje namaza između onih koji javno proklamiraju svoje grijehe i svoje novotarije, koji ih ne izvode iz vjere, odabrano je mišljenje da je namaz iza ovakvih osoba dozvoljen i da je ispravan, ali je mekruh. Od Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Es-salatul mektubetu vađibetun halfe kulli muslim." Da je propisani namaz, dnevni namaz, misli se obaveza i za svakoga muslimana, berren kane au fađira. Bio on dobročinitelj ili griješnik. Wa in amile el kebaer. Pa makar činio je velike grijehe. Ovu predaju prenosi Ebu Davud i ova predaja naravno nije na stepenu vjerodostojnosti, ali se uzima i na nju se gleda ovdje kao predaju koja nam pojašnjava ovaj propis i oko ovoga se slažu svi umjereni učenjaci i u historiji islama, da i to sama logika nalaže da je dozvoljen namaz za onih prije svega koji su poznati po svojoj bogobojaznosti i dobročinstvu, nema zapreke da bude namaz za njih zabranjen. A zatim i za svih onih koji se deklarišu kao muslimani, makar bili novotari, ukoliko ta novotarija, te inovacije koje zagovaraju, ne izvode iz vjere, odnosno ukoliko te inovacije nisu u sukobu, nisu u koliziji sa osnovnim postavkama islama. Namaz za njima je dozvoljen prema hanefijskoj pravnoj školi, ali je ipak mekruh, samo je pokuđeno. Također, mekruh je imamu da odulji sa obavljanjem namaza, jer se prenosi od Ebu Mes'uda el-Ensarija radijallahu anhu da je rekao, rekao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "O ljudi, ima nekih od vas koji druge rastjeruju. Pa kada neko od vas predvodi ljude u namazu, neka skrati. Jer iza imama se mogu naći i starije osobe, i bolesne osobe, i slabe osobe, osobe koje su sa posebnim potrebama." Ovaj hadis prenosi imam Muslim. Znači, mekruh je oduljiti sa namazom kada se klanja u džematu, a pohvalno je da to čovjek uradi kada je on sam. Također, mekruh je da skupina ljudi koji se našli u takvim okolnostima, da su bez odjeći, razgoličeni, na primjer bačeni su u okove, u zatvore, tako dalje. Mekruh je da oni u džematu obavljaju namaz, zato što se time povećava još više otkrivenost stidnih mjesta. Pretpostavljam da su sve osobe razgoličene na jednom mjestu, to su znači vanredne okolnosti koje se rijetko dešavaju. Našli su se pod prisilom, hanefijski učenjaci kažu, u takvim okolnostima oni će klanjati zasebno, neće klanjati u džematu, zato što se time još više otkrivaju
i onako otkriveni avreti. Zapravo, kaže, oni će klanjati posebno, zasebno, sjedeći, udaljeni jedni od drugih i naravno klanjaće i šaretom, a neće obavljati sve one radnje koje su tu propisane kako bi se što više avreti sakrili. Ovo su vanredne okolnosti, ali mi ih spominjemo zato što se spominju i u knjigama fika. Mekruh je formirati džemat žena u namazu, ovdje mislimo. To kažu hanefijski učenjaci. Zbog dva razloga, zbog dvije zabrane koje neminovno oni kažu iz toga proističu. Ukoliko ispred žena istupi jedna od žena, to je mekruh, odnosno pokuđeno kada se radi o ženama. Zato što predvodništvo prema islamu i prema hanefijskoj pravnoj školi pripada isključivo muškarcima. Drugi razlog jeste da ukoliko se izravnaju u namazu, to je mekruh kada se radi o obavljanju namaza u džemat. Kao što smo prethodno spomenuli za mušku populaciju, ukoliko se imam izravna sa prvim safom, onda je to mekruh. Isto tako kada se radi o ženama, ukoliko se poravnaju, i to je također mekruh, pa hanefijski učenjaci kažu iz ova dva razloga. Prvi razlog je zbog toga ukoliko bude istupila pred njih, to je osobina muškaraca, ukoliko bude zajedno sa njima stala u saf, onda je to mekruh kada se radi o muškarcima, a naravno preneseno kada se radi i o ženama. Ukoliko se ipak obavi namaz u džematu u kome je žena predvodnik, žena će stati u sredinu safa i istupit će za jedno stopalo, odnosno za jednu petu, kao što se navodi u hanefijskoj školi. Sa ovim smo završili namaz u džematu, pojedinosti koje su vezane za ovo kolektivno obavljanje namaza, namaza u džematu. Do sljedeće emisije. Assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh.